Jaka demokratske akcije, u jedinstvu je snaga. Dragi moji Bošnjaci, dragi moji SDA-ovci, cijenjene kolege iz rukovodstva SDA, cijenjeni borci, Nasere, Esselamu Aleikum, dobro vam veče. Pobjedit će, ako Bog da, SDA 12. oktobra. Između ostalog, zato što mi stanemo kad počne da uči ezan. Zato što volimo ovu zemlju, istinski, sve ljude u njoj, zato što uporno tragamo za mirom, za pomirenjem, za dobrom, za obnovom, za prosperitetom. Zato što, kad uporedite ono što je SDA radila u zadnjih 24 godine sa onim što su drugi pokušavali da rade, razlika je naprosto nevjerovatna. Dakle, ako iko ikad dovodi u pitanje da li SDA može u sljedećem periodu izvršiti obnovu ekonomije u Bosni i Hercegovini, masovno zaposliti ljude, mlade ljude, upitajte ga, neka sam sa sobom sjedne, neka se sjeti, neka iskreno da sebi odgovor, neka mjeri po djelima, a ne po riječima, i dakle neka da odgovor na to ko je u ovoj zemlji vratio ponos i dostojanstvo Bošnjacima, ko je od njih nakon 60 godina ponovo napravio politički faktor, politički narod, koji im je vratio ime, koji je vratio ime njegovom jeziku, koji je vratio identitet Bošnjacima, koji je otvorio demokratske procese te 90. godine, koji ima hrabrosti za to da rizikuje ponovo slobodu, da bi ostvario slobodu za čitavu naciju, koji je 92. godine imao hrabrosti, koji je rizikovao živote da bi odbranio živote diljem Bosne i Hercegovine, koji je napravio armiju BiH, ponosnu antifašističku armiju BiH, koji je u njim nemogućim uslovima uspio da je organizuje i da je naoružao, da napravi od nje silu koja je branila ovu zemlju, koji je imao viziju da napravi mir, koji je poslije toga u postdejtonskim godinama uspio da napravi 61 instituciju bosansko-hercegovačku, koje je ujedinio oružane snage od triju vojski koje su ratovale među sobom, koje je napravio tri obavještajne službe jednu obavještajnu službu, koje je od tri granične službe napravio jednu graničnu službu, koje je napravio 7 apelacija Ustavnom sudu, koji su to bili predsjednici koji su to radili. Dakle, upitajte ih te stvari, pa onda neka sebi daju odgovor. Šta je to radila SDA i šta to može uraditi SDA? I šta su radili, šta mogu, a šta ne mogu uraditi oni koji su vodili ovu zemlju u posljednjih 8 godina? Za svoje dobro, ljudi, treba glasati za najiskusniju, najispravniju stranku u Bosni i Hercegovini. Sa nama je noćas heroj odbrane Srebrenice Naser Orić. Onim nemogućim uslovima. Onim nemogućim uslovima. U vrijeme nametnutog embarga na oružje, u enklavi, odupirao se ne desetorostruko, nego stostruko jačem neprijatelju. I svega mu je nedostajalo. I dok je njega bilo, taj se narod tamo branio. Nema embarga na ovo. I ne trebaju nam 3 godine u rovovima. Treba nam 3 minute na ovim izborima. Da se na novo ujedinimo. U jedinstvu je snaga. I kako reče Šefik Džaferović, napraviti na novo tu strukturu. To jedinstvo, ta snaga ima da nas vrati
na sve bitne pozicije u državnoj strukturi Bosne i Hercegovine, od opštinskog nivoa, gdje od juče imamo 40 načelnika, nakon pobjede u Srebrnici 40 SDA načelnika, do predsjedništva, gdje smo sasvim sigurno uradili dobar posao. Dakle, danas smo u hotel Bristolu označili novu, proglasili novu liniju od 100 miliona maraka za mala i srednja preduzeća. Možemo 1000 stvoriti mali i srednjih preduzeća u sljedećem periodu. Oglasili da se obnavlja hotel Ruža, 40 miliona maraka za hotel Ružu u Mostaru. Prošle sedmice Energoinvest sa Temsanom ugovorio investiciju od 35 miliona, pravit ćemo najmodernije vagone na svijetu. Dakle, sve je to uradila SDA, sve smo to mi uradili, ljudi. Između nivoa načelnika i nivoa predsjedništva popuniti strukturu. Ne možemo mi sa 20% ljudi, a toliko imamo u prosjeku, diljem federacije, kantona i slično, vladati ovom zemljom. Moramo imati premijere, moramo imati ministre, moramo imati direktora javnih preduzeća, uzeti te poluge u vlastite ruke. Inšala, završiti posao. Mi smo učili politiku od dva majstora, čije slike vidite iza mojih leđa, od dva majstora politike. Rahmetli Alije Izetbegovića i rahmetli Sulejmana Tihića. Dva bajrama ove godine ćemo slaviti. Jedan u subotu, kurbanski, a onda 12. inšalah, bošnjački, SDA. I zatim, otići na mezare našim predsjednicima u Šamac i u Sarajevo na Kovača i kazati im da se borba uspješno nastavlja. Živi bili, idemo u džamiju ako Bog da, da se poklonimo Allahu Dželešanuhu koji nam je dao živote, koji nam je dao smisao u životu, koji nam je dao ovu lijepu zemlju, koji nam je dao mir iza rata. Živi bili, vidimo se.